Poštovani gledalci, mi sada na video vezi imamo gospodina Dževada Galijaševića, eksperta za terorizam. Dobro jutro, izvolite. Dževade, da li je ovo što se desilo u Mladenovcu akt terorizma? Evo ovde u Srbiji eksperti govore o tome. Ti si ekspert za terorizam. Kako si ti to doživeo? Pa ja bih bio oprezan oko korištenja tog pojma. Evo zbog čega? 2011. godine imali smo jedno ovakvo krivično djelo masovnog ubijstva u Oslu, kada je ubijeno 8 ljudi u centru Osla i 69 ljudi na ostrvu Utoja. To je učinio Anders Behring Breivik. Dakle, on je na kraju osuđen za krivična djela masovnog ubijstva i korištenje eksplozivnih naprava i za terorizam. Dakle, 77 mrtvih lica, on je osuđen za terorizam, dobio je samo 21 godinu zatvora, ali na drugom stepenu postalo je problem dokazati. Znate, terorizam je uvijek organizovano, politički motivisano nasilje. Iza njega ne može stojati pojedinac, iza njega stoji organizacija, iza njega stoje ozbiljni planovi, iza njega stoji logistika. Inače, onda govorimo o krivičnim djelima koja su već definisana u našem krivičnom zakonodavstvu. Znate, postoji ta opšta definicija krivičnog djela terorizma kao brutalnog nasilja koje izaziva i širi strah u društvu, a ima određenu političku pozadinu. Na tu opštu definiciju i Srbija i Bosna i Hercegovina i zemlje regiona dodale su posle 2005. godine, posle rezolucije Savjeta Evrope i djelo pranje novca zbog finansiranja terorizma. Dakle, finansiranje i podrška terorizmu. Zatim smo dobili još 4 djela koja su, dakle, ukazivala nam šta jeste terorizam i razne njegove forme pokušali krivično sankcionisati. Pa smo imali podsticanje na terorizam, pa smo dobili regrutovanje za izvršenje terorističkih akata, pa smo dobili obuku za izvođenje terorizma, pa udruživanje radi vršenja terorističkih akata, djelovanje u grupi ili formiranje određene grupe. Dakle, pogotovo ova zadnja definicija krivičnog djela terorizma nam govori, dakle, da je terorizam uvijek organizovano nasilje, čak i kada vidimo jednog izvršioca. Dakle, ako postoje elementi koji ukazuju da je neko obučio mladića iz Mladenovca, da ga je naoružao, da ga je usmjerio ili pripremio za izvođenje ovakve akcije, onda možemo govoriti o terorizmu. Ako je ovdje riječ o jednom afektivnom zločinu, dakle, o zločinu kao reakciji na neki događaj, na neku malu dramu koju jedan psihički bolesnik u 21. godini života, dakle, ima, onda tu ne može biti govora o terorizmu. Dakle, Anders Breivik u momentu kada je ubio 77 lica imao je 10 godina više, 31 ili 32 godine starosti. Dakle, dobio je samo 21 godinu zatvora za 77 mrtvih i prošle i pretprošle godine već je podnio zahtjev da mu se preostali dio kazne pretvori uslovni otpust. Dakle, ovakvih događaja je bilo. Jeste ovo za Srbiju bio veliki zemljotres. Srbija i srpsko društvo je tradicionalno društvo. Ono ima i trpi teške pritiske, dakle, koji traju već decenijama. Ti pritisci se ne mogu sakriti i kad bi htjeli, a oni istovremeno nisu sakriveni. Tu su društvene mreže, tu su mediji, tu su naše mučne nekad i teške debate, tu su nekad političke rasprave i politički interesi. Sve to pravi pritisak na mlade ljude i na mlade, pogotovo na djecu koja to ne znaju racionalizirati, koja ne umiju, dakle, iz toga izvući pravilne zaključke. U tom smislu, dakle, postoje mnoga krivična djela koja su pravno definisala ovakva ponašanja, masovna ubijstva i koja su predvidjeli sankcije za ovu vrstu krivičnih djela. I bio bih oprezan, dakle, uvijek oko tog olakog korištenja terorizma. Nema terorizma, dakle, bez ideologije i bez organizacije, nema terorizma bez ozbiljnih planova. Hvala vam, gospodine Galijačeviću, na ovom brzom uključenju. Biće više vremena možda drugi put.